Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya Rabbil Alamin. Draga braćo i poštovane sestre, svima nam je dobro poznato, za nekoliko dana dolazi nam jedna od najvećih Allahovih blagodati koja nije ograničena na pojedinca, skupinu ili državu, već Allah subhanahu wa ta'ala nudi je svim ljudima. Za nekoliko dana nastupa blagoslovljeni mjesec Ramazan i uistinu ko doživi mjesec Ramazan i maksimalno ga iskoristi u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, to je nemjeriva blagodat. Pa Allaha dželle vala molimo da nas poživi do mjeseca Ramazana i da nam omogući da mjesec Ramazan što je god moguće više provedemo u pokornosti njemu. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada govori o ovoj neizmjerno velikoj Allahovoj blagodati, kaže u hadisu koga bilježi Imam Ahmed, Imam Nesai i Šejh Albani rahimehullahu ta'ala, kaže da je vjerodostojan. U hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: došao vam je Ramazan, blagoslovljeni mjesec. U njemu vam je Allah propisao post. U njemu se džennetska vrata otvaraju, džehennemska vrata zatvaraju i šejtani se vezuju u lance. U njemu je Lejletul Kadr, noć kadra, koja je bolja od 1000 mjeseci. I uistinu onaj koji bude uskraćen njenog dobra, uskraćen je ogromnog dobra. Također u hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala, koga bilježe mnogi, Ibn Huzejme, Ibn Hibban, Hakim, Taberani i drugi, šejh Albani ga ocjenjuje također vjerodostojnim, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: mi smo ovaj hadis čuli i mnoge mi hadise znamo. Pogotovo dakle kada dolaze sezone, mi se upoznajemo sa tim hadisima, međutim od nas se traži da malo razmišljamo o tim hadisima. Ne samo da ih poznajemo i da ih znamo citirati, već moramo ih poznavati našim srcima, da oni ostave traga na nas. Svima nama dobro poznat hadis Ebu Hurere radijallahu ta'ala, u kojem se spominje da je jedne prilike Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam, ispinjući se na minber, rekao amin, amin, amin. Tri puta rekao amin. Pa ashabima se to učinilo čudnim. Iskoristili su prvu priliku da upitaju za razlog izgovaranja tih riječi: Allahov poslaniče, zbog čega si tri puta rekao amin? Pa vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem pojašnjava za šta je svaki puta rekao amin, pa između ostalog vezano za Ramazan kaže šta? Kaže: došao mi je Džibril i rekao, slušajmo ove riječi, došao mi je Džibril i rekao: o Muhammede, ko doživi Ramazan, pa mu u Ramazanu ne bude oprošteno, neka bude udaljen od Allaha i uđe u vatru. Pa sam rekao amin. Da uzmemo ovaj hadis samo večeras i da izađemo, da se vratimo i da razmišljamo o njemu dovoljno. Da nam bude postrek da što je god moguće više iskoristimo mjesec Ramazan. Kaže: o Muhammede, ko doživi mjesec Ramazan, pa mu u njemu ne bude oprošteno, to jest ne bude se zalagao da u mjesecu Ramazanu umilostivi se svome gospodaru i da postigne oprost, da mu Allah oprosti, kaže melek Džibril, uči dovu, neka bude udaljen od Allaha i neka uđe u vatru. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže amin. Ove dove trebamo se čuvati. I ko zapiše ovo što zapiše ili negdje drugo pročita ovakve hadise, neka sebi u toku Ramazana stavi pred oči, na zidove. Ko doživi mjesec Ramazan, pa mu u Ramazanu ne bude oprošteno. Nije to Allah kome hoće oprašta, kome neće oprašta. I mi trebamo težiti Allahovom oprostu, trebamo se umilostiviti Allahu subhanahu wa ta'ala. Spominjao sam ovdje brojna djela u kojima se kaže ko bude radio to i to, zadobit će Allahovu milost. La'allakum turhamun, brojni su kuranski ajeti. Pa se dobro trebamo čuvati ove dove i dakle aminanja Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem na nju. Moramo se prije mjeseca Ramazana malo obračunati sami sa sobom. Kolika je dakle ova blagodat koja nam se nudi i koliko je mi iskorištavamo?
prelijepe riječi opisujući mjesec Ramazan iskazao je i rekao poznati mufessir, komentator Kur'ana Ibnul Džauzi, Ebul Faraj, poznati kao Ibnul Džauzi, rahimehullahu ta'ala, koji ima jedan poznati svoj tefsir i dobar tefsir, dakle, koji spominje razna mišljenja komentatora po pitanju određenih Allahovih riječi. Dakle, to je karakterističan. Po tome je njegov tefsir, kada dođe do nekog ajeta, iznosi sva mišljenja, što je rečeno. Zadol mesir fi ilmi tefsir, zove se. Pa kaže, primjer 12 mjeseci u godini je kao primjer 12 Jakubovih sinova. Kao što je Jusuf, alihi salatu wasalam, bio najdraži svome babi Jakubu, alihi salatu wasalam, isto tako je mjesec Ramazan od svih 12 mjeseci najdraži Allahu. I kao što je svoj ostaloj, dakle svima drugima, dakle sinovima Jakuba, bilo oprošteno na kraju, poznato nam je i sure Jusuf, zbog dove Jusufa, alihi salatu wasalam, i zauzimanja, kao što je ostalima bilo oprošteno, tako isto nama, zbog naših dova, naših ibadeta u mjesecu Ramazanu bivaju oprošteni grijesi koje smo počinili u prethodnim mjesecima. Nama je dobro poznato, ali da li razmišljamo o tome? Naši prethodnici, kada bi se završio mjesec Ramazan, pogledajmo koliko su oni vrednovali Ramazan, koliko mi. Kada bi se završio mjesec Ramazan, kaže se da bi 6 mjeseci dovili. Nakon mjeseca Ramazana 6 mjeseci bi dovili da im Allahu kabuli ibadet kojeg su činili u Ramazanu. To je dokaz da su Ramazan ispunili ibadetom. Je li tako? Da je neko vrlo malo učinio ibadeta u Ramazanu, ne bi dovio gospodaru, ako ćeš primi, ako ne. Ja nisam se potrudio toliko, ali oni su se založili maksimalno. I hasara, propast velika ako to Allah ne ukabuli. Pa su 6 mjeseci doveli gospodaru u kabuli. A zatim preostalo vrijeme do narednog Ramazana, su doveli Allahu da dočekaju naredni Ramazan. Pa je uistinu velika blagodat ko doživi mjesec Ramazan i maksimalno ga iskoristi. Vama dobro poznat hadis, koga bilježi imam Ahmed ibn Mađe i drugi šejh Albani ga je ocijenio vjerodostojnim. Od Talhe ibn Ubejdillaha radijallahu anhu, koji kaže, došla su dvojica ljudi u Medinu i primili islam pred Allahovim poslanikom, sallallahu alaihi wasallam, dvojica ljudi. Zatim su ostali u Medini, učili vjeru, jačali svoju vjeru, jačali kroz ibadet, znanje i ostalo, pa kaže, jedan od njih dvojice je bio bolji u ibadetu, više je činio ibadeta. I na kraju je izašao u borbu na Allahovom putu i preselio kao šehid. I preselio kao šehid. Ako neko snima, mora da pita mene da li može snimati. Pa preselio kao šehid. Ovaj drugi ostao je da živi iza njega još godinu dana. A ponijeti sveske i pisati, to ne morate pitati. Ovaj drugi ostao je iza njega da živi još godinu dana. I nakon godine dana, nakon smrti svoga prijatelja, svoga baba, brata, i on je kroz godinu dana umro. Kaže Talha, jednu večer sam sanjao u snu i vidio sebe kako stojim pred vratima dženneta. Kaže Talha, vidim sebe kako stojim pred vratima dženneta, čekam. I izlazi glasnik, izlazi osoba iz dženneta i traži među onima koji čekaju pred džennetom. I nalazi i doziva po imenu i nalazi onoga drugog. Onoga drugog koji je godinu dana još živio pa umro, običnom smrću. Poziva njega i uvodi ga u džennet. Nakon izvjesnog vremena izlazi iz dženneta, traži, poziva onog prvog po imenu, nalazi ga, uzima njega i uvodi u džennet. Zatim, nakon izvjesnog vremena izlazi, kaže, dolazi do mene i kaže mi, vrati se, tvoje vrijeme još nije došlo. Tvoje vrijeme za džennet još nije došlo, vrati se. Pa kaže, osvanuo sam to jutro i počeo pričati ljudima o svom snu. I oni se počeli čuditi. I moj san i čuđenje ljudi dospjelo je do Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, i kada je saznao za sve to, pitao je, zašto se čudite? Zbog čega se čudite? Pa su rekli, Allahu poslaniče, njih su bila dvojica. Ovaj prvi je bio bolji u ibadetu, marljiviji, revnosniji, i na kraju je izašao u borbu i preselio na Allahovom putu. Boriti se na Allahovom putu, to je nešto posebno. I nagrada za to posebno. Međutim, on je kasnije ušao u džennet.
Međutim, on je kasnije ušao u džennet. Onaj koji nije bio toliko u ibadetu, nije kao on bio, niti je preselio u borbi na Allahom putu, on je prije njega ušao u džennet. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, šejh Albani ocjenio hadis vjerodostojnim. Kaže, zar nije živio iza njega još jednu godinu? Kažu da. Zar nije u toj godini doživio Ramazan, postio Ramazan i klanjao toliko i toliko? Kažu da, svakako. Kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam na kraju, doista razlika između njih je kao između zemlje i nebesa. Doista razlika između njih je kao između zemlje i nebesa. Pa ovaj hadis možda najbolje govori kolika je blagodat doživjeti mjesec Ramazan i proživiti ga u ibadetu, maksimalno ga iskoristiti. I obratno, kolika je pogubnost ne doživiti mjesec Ramazan ili doživiti ga, ali ne iskoristiti ga u ibadetu. O Muhammede, ko doživi mjesec Ramazan, pa mu ne bude oprošteno, neka bude udaljen od Allaha i neka uđe u vatru. To su opasne riječi. Naši prethodnici, kada bi slušali ovakve riječi, padali bi u nesvijest. Jer znaju šta znači biti udaljen od Allahove milosti i ući u vatru. Zato, dakle, mi se trebamo malo obračunati. I ovakva predavanja su trebala da budu prije mjesec dana, prije dva mjeseca. Za Ramazan se treba pripremiti. Mi dobro znamo, svaki trgovac, svaki biznismen, svaki, dakle, poslodavac koji želi da uveća svoju proizvodnju, da proširi lanac svojih trgovina, da stekne mnogo imetka, on prati tokom cijele godine sezone. Kad je koja sezona, koji artikal se u kojoj sezoni najbolje prodaje, koju robu prodati tada i slično. Kako, kome, prati, nadgleda, hoće čovjek da zaradi, jer hoće da ide dalje, da napreduje, da stekne mnogo imetka i da dalje napreduje. Želja mu je da u svakoj sezoni dođe sa najboljom robom. I doista koliko se pripremi, toliko će prodati, toliko će zaraditi, toliko će imati kapitala da krene dalje. Mi smo studenti, većina studenti, jel tako, koliko se osoba pripremi za ispit i spremno uđe na ispit, tolike će rezultate i postići. Ima nas sa sela koji obrađujemo zemlju, koliko pripremimo zemlju za sjetvu, toliko ćemo i nakon sjetve na kraju ubrati plodova. Ako je to tako, a jeste, to razum potvrđuje, onda koliko se mi za Ramazan pripremamo? Koliko se mi za Ramazan pripremamo da u Ramazanu dođemo sa najboljom robom, odnosno s najboljim ibadetom? Da u mjesecu Ramazanu postignemo ogromne rezultate, zavidne rezultate, da nam se Allah smiluje, da nas udalji od džehennema, da nas približi džennetu, da nam ukaže svoju podršku, da nakon Ramazana krenemo i budemo još bolji. Svako od nas treba da se zapita. Pa dakle, moramo sebi malo da isplaniramo mjesec Ramazan. Onaj koji želi da maksimalno iskoristi mjesec Ramazan u ibadetu, ili što je god moguće više, mora sebi da napravi plan. Mora sebi da napravi raspored. I inače, to bi nam trebalo biti tokom cijele godine, u cijelom našem životu. Pa imamo raspored. Horuk, neurednost, raskalašenost, to ne smiju da budu osobine vjernika. Hajde, šta stignem? Onaj koji želi sebi uspjeh, spas na dunjaluku, mora da bude disciplinovan, mora da bude uredan, mora da bude postojan, mora da bude čvrst. Vjernik, pronicljivi vjernik koji želi sebi uspjeh, koji želi da profitira u svakoj sezoni, kod svakog ibadeta, ide prvo na kraj, pa gleda šta dobiva. Zatim se vraća na početak i onda planira detaljno. Svaki pronicljivi vjernik mora da bude svjestan cilja. Zato Allah dželle ve ala kada nam propisuje post, jel spominje cilj na kraju? Spominje. Otiđi i pogledaj taj 183. ajet sure Al-Baqara. Ja juhalladina amenu kutiba alaikum usijamu kema kutiba alalladina min kablikum la'allakum tettaqun. Ovdje se spominje cilj, propisuje vam se post o vjernici kao što je bio propisan i onima prije vas, da biste bili bogobojazni, da biste se udaljili od džehennema. Bogobojazan znači postaviti pregradu između sebe i džehennema. To nam treba biti cilj u Ramazanu. I inače u svakom dijelu moraš da gledaš cilj, kada budeš svjestan veličine cilja, onda ćeš isplanirati taj ibadet, to djelo koje vodi do cilja, sigurno bolje.
Pa tako dakle i mjesec Ramazan. Ovo je jedan od ciljeva u mjesecu Ramazanu. U hadisima se spominju i drugi, evo čuo si. Pa dakle, ogromne nam se nagrade nude u mjesecu Ramazanu i zaštite ogromne od džehennemske kazni i ostalog, pa dakle moramo sebi isplanirati. Inače, vjernik mora stalno da napreduje, braću. Vjernik stalno mora da napreduje. Vjernik ako ne napreduje, on nazaduje. Ne može dakle da bude na leru. Vjernik ne može da bude na leru. Osoba ne može da bude na leru. Ili napreduje ili nazaduje. Pa ako ne napredujemo, onda dakle sigurno nazadujemo. Zato dakle trebamo potpomoći se svim nakon Allaha subhanahu wa ta'ala što nas dakle pomaže, podržava u našem napredovanju. Allah subhanahu wa ta'ala spominje to napredovanje sve do dženneta. Kada uđeš u džennet, onda više nema promjene tvoga stanja. Nema napredovanja, kako kaže u suri Al-Kahf 108. ajetu, khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. U njemu će ostati vječno i neće tražiti da im se promijeni stanje. Zašto? Zato što si došao u vrh. Gotovo je. Nema više promjene. Došao si u džennet. Nema više promjene. To je najbolje. Nakon dženneta nema više. A do dženneta moramo se mijenjati. Pa, dakle, da bismo se promijenili, moramo napraviti plan, program, raspored i napredovati u mjesecu Ramazanu. Da bismo rekli da nas Ramazan je promijenio, da smo izašli bolje iz Ramazana, moramo napraviti sebi raspored. Ja vjerujem, kada bi nam se najavio neki ugledan gost, ugledna osoba, najavila nam se doći nam za par dana, a kod nas kuća svakako, nikako, nečista, prašina, paučina, zidovi išarani, da li bismo prvo očistili prašinu, paučine, zidove, pa onda uljepšali koliko možemo, namirisali, pripremili gozbu, sofru, piće i ostalo, ili bismo to pripremili nečisteći kuću, da se najavi šejh Safet, a? I ti, bitno je da imaš šta se pojest, popit, bitno je da onaj buhur miris udara, čim on uđe na vrata, to njega, Ali šejh Safet pogleda gore, ti dole, sav crveniš se, on pogleda gore u paučinu, ti dole, obriš, Zasigurno svaki od nas bi prvo počistio prašinu, obrisao zidove ili okrečio i slično, pa onda koliko može uljepšao. Isto tako vraćao, dolazi nam najugledniji gost u godini. Dolazi nam mjesec Ramazan. Pa ne možemo stupiti u mjesec Ramazan i nastojati doći sa sofrom, gozbom, odnosno sa dobrim dijelima. Prije nego li očistimo svoju unutrašnjost. Prije nego li očistimo svoju unutrašnjost, prije nego li očistimo svoje srce, svoju dušu od grijeha prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Kao što se za ljude čistimo i čistimo svoju kuću, da se ne stidimo, da bi poslije pričali o nama lijepo, da bi nas hvalili poslije i govorili mašala te barakella, isto tako dakle da bismo postigli lijep spomen kod Allaha. Da bismo sutra i mi bili dočekani lijepo kod Allaha subhanahu wa ta'ala, prvo dakle moramo očistiti svoju unutrašnjost prije nastupa mjeseca Ramazana, pokajati se Allahu dželle veala za grijehe koje smo prema njemu učinili, zatim dakle nastaviti činiti ibadet u mjesecu Ramazanu. Budimo svjesni, braćo, da su grijesi prepreka činjenju dobrih dijela. Mnogi od nas griješe i ne vide da ih Allah kažnjava. Nije, brate, kazna samo konkretna kazna da te udari po glavi. Mrtvilo srca je najveća kazna, da ne primijetiš šta se s tobom dešava. Toliko je grijeha i toliko je kazni koje nas nalaze i pogađaju, i to pogađaju naše srce. Toliko se mijenjamo, ne mijenjamo se mi u spoljašnosti, koliko se naša srca mijenjaju. To je dakle ono što je najopasnije. Gdje je, pitam sve nas, gdje onaj isar, ona prednost koju smo prilikom prihvatanja Islama i na početku našeg pridržavanja za Islam koju smo davali bratu nad sobom? Gdje je ono da volimo svome bratu kao što volimo i sebi ili više? Nema. Toga je nestalo. A prije bilo, brat kaže, jakna ti fina, skidaš jaknu odmah. Mašallah, jesti jakna fina, čovjek odmah skine jaknu. Evo. Pa si bio u tom stanju da ne smiješ ništa reći fino ti.
lijepo ti. Čovjek odmah skida, nema toga više. Sad je sebičnost. Daj meni, da imam ja. Danas djeca svojim roditeljima govore ovo je moje. Danas muž svojoj supruzi kaže ovo je moje, ona njemu kaže ovo je moje. Nema ovo je više naše, ovo je tvoje. Nema. Pogledaj koliko smo nezahvalni sa onim što imamo. Ona ima više, samo se gleda u onoga koji ima više. Koliko smo nezahvalni Allahovim blagodatima koji živimo, nismo ni svjesni kolike blagodati uživamo. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ko osvane siguran u svojoj kući, ima toga dana šta da pojede i zdrav je u svome tijelu kao da mu je da dunjaluk i sve. Kao da mu je da dunjaluk i sve. Pogledaj samo koliko slijedimo druge. Maltene sve smo prihvatili od njih. Kakva su nam djeca, banditi, kočijaši, psuju ko kočijaši. I kažemo, nemamo se mi zašta pokajati. Pogledajte koliko sunneta ima u našem životu, koliko ilma, znanja ima u našem životu. Pogledaj kako se sve više i više ograničavamo samo na fardove. Kako je rečeno, naši prethodnici su radili sunnet zato što je bio sunnet, a mi ostavljamo sunnet zato što je sunnet. Pogledaj kako se danas tumače brojni šerijatski tekstovi, samo u svoju korist. Pa kažu, moraš tako, dobro, ako moram tako, ako moram nekoga slijepo slijediti, onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem najpreči da se slijepo slijedi. I nemamo se mi zašto, jeli, pokajati. Imamo mi i tekako se zašto pokajati. Osim toga, nije, brate, pokajanje samo za grešnika. Ne moraju se samo grešnici kajati i tražiti oprosta, već i vjernici. Naprotiv, to je bila osobina, posebna osobina vjerovjesnika i poslanika i Allah i odabranih robova. Zar ne kaže Allahov poslanik sallallahu alihi ve sellem, o ljudi, kajte se Allahu i tražite oprosta od njega, jer doista se ja kajem Allahu i tražim oprosta od njega 100 puta svaki dan. Poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio najbolje Allahovo stvorenje, najodabraniji rob, Allah mu oprostio i prethodne grijehe i buduće grijehe za njegovog života. Inna fatahna leke fathan mubina. Pa se dalje spominje u toj suri Fath da mu je Allah oprostio grijehe. I poznato je meqam Mahmud, da je za samo jednog Allahovog roba, za njega mjesto hvale dostojno sutra na drugom svijetu. Veliki šefat. To je samo za njega. Ali kaže, ja svaki dan 100 puta kajem se Allahu i tražim oprosta. Ja juhalladine amenu tubu ila Allahi taubeten nasuha. Zar nije došlo u suri Tahrim? O vjernici, Allahu se pokajte iskrenom taubom. Nije rečeno o grešnici, ovi ili oni, rečeno je o vjernici, u suri Nur. O tubu ila Allahi jamijan ejuhel mu'minun la'allakum tuflihun. I svi se Allahu pokajte, o vjernici, da biste uspjeli. Nema promjeni, nema napredovanja, nema popravljanja bez teube, bez iskrene teube. Zatim isto tako, nema zasigurno većeg rahatluka od čistoće prsa i čistoće obraza. Tako, kaže u nas narod, sve se može što se izgubi povratiti, ali kad izgubiš obraz, to ne možeš povratiti. Zato ne dozvoli da zbog nekoga uprljaš svoj obraz i da uznemiriš svoja prsa. Odnosno, pokaj se Allahu dželle veala za svoje grijehe prije nastupa Ramazana i također halali svim koji su te uznemirili i kotariši se lošeg mišljenja, zavisti, mržnje, ako ima u tvojim prsima prema nekome od muslimana. Zasigurno nema većeg rahatluka. Da čovjek provede dan, uđe u noć, za noći, a u njegovim prsima nema ništa prema drugim muslimanima. Zasigurno. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio upitan koji su to najbolji ljudi. Pa je rekao, onaj čiji je jezik iskren, istinoljubiv, i onaj čije srce mahmum, kaže se, jeli, u hadisu na arapskom jeziku, saduku lisan wa mahmumul qalb. Pa su ashabi rekli, saduku lisan, jezik istinoljubiv, to znamo, da govori istinu, ali kako je to srce mahmum? Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to je bogobojazno.
čisto srce, u kojem nema grijeha, u kojem nema nepravde, u kojem nema zavisti i zlobe prema drugim muslimanima. Pa odlučimo dakle da u mjesec Ramazan uđemo čistih prsa prema drugima i da takva prsa nam nastave biti u mjesecu Ramazana. Čvrsto odlučimo da ćemo se na najljepši način ponašati u mjesecu Ramazanu prema drugim muslimanima. Ako drugi neće prema nama, to je njihova stvar. Kako je rečeno, onaj koji te mrzi, nemoj ti njega mrziti. Reci, nemam vremena za tebe, moram da volim one koji me vole. Nemam vremena da te mrzim, moram da volim one koji me vole. Poznato vam je da je bio upitan Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala, ashab od tabiina je bio upitan. Kako ste vi dočekivali mjesec Ramazan? Kako ste vi dočekivali mjesec Ramazan? Pa je rekao, niko od nas nije bio toliko hrabar, spreman da dočeka mjesec Ramazan, a da u njegovim prsima ima nešto prema drugom muslimanu. Niko od nas nije bio toliko spreman da dočeka mjesec Ramazan, a da u svojim prsima ima nešto drugo prema muslimanu. Svima nama je dobro poznat hadis Ebu Hurajre radijallahu ta'ala, u kojem se spominje da se svakog ponedjeljka i četvrtka izdižu ljudska djela i primaju od strane Allaha. Izdižu, pokazuju pred Allahom subhanahu wa ta'ala i primaju. Primaju od svih ljudi, izuzev nevjernika i izuzev dvojice koji su u zavadi, koji su u svađi, između kojih ima netrpeljivosti. Ti nastoji da ti ne budeš taj, a drugi, to je njegova stvar. Ti se potrudi da ti halališ i da ti pređeš, a drugi, to je njegova stvar. Kaže poslanik, kaže Allah dželle veala, ostavite i sve dok se ne izmire. Ostavite i sve dok se ne izmire. Ostavite njihova djela dok se oni ne izmire. Pa postiš bola mjesec Ramazan. Ja znam, ljude koji idu na hađ, ne mogu jedan s drugim. Idu na hađ. Hoće da se vrate čisti od grijeha kao na dan kada ih je majka rodila. A nisu riješili prije toga. Svima nama dobro poznat hadis u kojem kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, doista meni najdraži i najbliži sutra na sudnjem danu bit će oni od vas koji su najljepšeg ahlaka. Tako došlo. Poznat vam hadis. Doista meni najdraži, kaže poslanik alejhi ve sellem. I meni najbliži sutra sjedit će uz mene oni od vas koji su najljepšeg ponašanja. Svima nam je poznat ovaj hadis. Da smo doživjeli poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sigurno bismo išli do njega. Tako? Došlo je za Mehdija, idite kada čujete, pa makar pužući. A poslanik, sallallahu alaihi wasallam, najodobrani poslanik. Da smo ga doživjeli, išli bismo kao što su išli mnogi. Svi. Barem jedan put da ga vidi. Išli bismo i nastojali bismo biti u njegovoj blizini, ili tako? Jer rijetko bi insan mogao da se odvoji od njega. Poznate, ili tako, ashabi da su odlazili kući, pa im teško padalo, pa dođu, pa odu, pa dođu, pa odu, pa kažu, ne možemo da se smirimo kod kuće bez tebe, Allahov poslaniče. Svi mi to dobro znamo i svi mi smo tako postupili. Dobro, zašto sebi dozvoljavamo da neko drugi udalji nas sutra, na sudnjem danu od poslanika, alejhi selam? Kaže, doista meni najdraži i najbliži sutra, na sudnjem danu, kada nam njegova blizina bude najpotrebnija. Njegov šefaat, kada nam sutra bude najpotrebniji. Zašto dozvoljavamo smrtnicima, ljudima, da nas udaljavaju od njega sutra? Zašto već jedan put nećemo razmišljati o ovim šerijatskim tekstovima i reći, niko nije vrijedan blizine poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da zbog njega to žrtvujem? Nisi slabić. Ti znaš zbog čega tražiš halala i zbog čega prelaziš drugima. Pa dakle, prije mjeseca Ramazana to moramo sa sobom raščistiti. Allahova milost, Allahova blizina, blizina poslanika sallallahu alejhi ve sellem sutra na sudnjem danu, to nam je najpreče. Pričali šta pričali drugi. Zatim, na kojim mjestima Allah sve govori o Ramazanu u Kur'anu? Ko se druži s Kur'anom? Ko čita Kur'an? Imal hafiza. Na koliko mjesta Allah govori u Kur'anu o Ramazanu, o postu? Samo na jednom mjestu. Na 28. i na 29. stranici. Nigdje više. To je za ibreta. Odnosno,
Allah naglašava na tom mjestu propise o Ramazanu, poruke, pouke o Ramazanu i traži od nas da zastanemo na tom jednom mjestu. Nema više ponavljanja, neću vam više govoriti o tome, ovdje sam vam rekao. I zasigurno ono što nam je najpreče, ili da kažem dovoljno da imamo u našem Ramazanu pri sebi od ibadeta spomenuto je tu, jer Allah samo tu spominje i više ne spominje. Pa Allah subhanahu wa ta'ala od 183. ajeta do 187. ajeta govori o Ramazanu, govori o ibadetima u Ramazanu. I to je ono što bi trebalo da bude pri nama. Na 28. i polovini 29. stranice. Pa ono što bi trebalo biti pri nama i što Allah spominje jeste post. Čuo si 183. ajet ajuhel ledina amenu kutiba alejkum usiyam kema kutiba alel ledine min qablikum la'allakum tattaqun. O vjernici, propisuje vam se post kao što je bio propisan i onima prije vas, da biste bili bogobojasni. Pa dakle, ono što nas mora posebno promijeniti jeste post. I neću da govorim, vjerovatno vam je govoreno o propisima posta. Ali hoću da sa sobom raščistimo da nije post gladovati, biti gladan i žedan, sustegnuti se od prohtjeva stomaka i spolnog organa. To nije post, to nije svrha posta. Allah je rekao na kraju, la'allakum tattaqun, da biste bili bogobojazni, da biste se udaljili od grijeha. Dakle, nije post samo post stomakom i spolnim organom, već je post po srca, post oka, post ruke, post noge. Kako je došlo u hadisu, doista Allah nema potrebe za vašim ostavljanjem jela i pića. Nema Allah potrebe za našim ibadetima. Niti mu šta naša nepokornost, griješenje šteti. Nama nepokornost, griješenje prema Allahu šteti. Nama koristi ostavljanje jela i pića ako ga ostavljamo iskreno i ako to ostavljanje jela i pića ostavlja traga na nas. Zato moramo sebi podvući da ne dozvolimo da umanjimo vrijednost posta, a kamoli da ga narušimo. Da se ne upuštamo dakle u grijehe, da se ne upuštamo u rasprave, da se ne upuštamo u svađe, da ne gledamo haram. Ha, braćo, tu se zna, čafiri i drugi, to je za ibreta nama, oni se pripremaju za Ramazan da nas pokvare u Ramazanu. A mi se ne pripremamo da ojačamo svoju vjeru u Ramazanu. Pa nemoj se čuditi kad kažem čuvaj oko, čuvaj jezik. To će biti prisutno. Jer oni se itekako pripremaju da nam pokvare Ramazan. Pa dakle, vodimo računa. Ne samo da prođe dan, da prepostimo, da ne jedemo, da ne pijemo i ostalo što je zabranjeno, već dakle, vodimo računa da ne umanjimo vrijednost posta. Zar nije rekao Allah dželle vala kako je došlo u hadisu kod Buhari, hadis kudsi, فَإِنَّهُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ. Post je samo za mene, ja za njega posebno nagrađujem. Allah kaže, za svaki drugi ibadet je poznata nagrada. Ko uradi, toliko. Ko uradi, ima toliko. Ali za post ne, kaže, ja za njega posebno nagrađujem. Pa su naši prethodnici govorili, kako kaže Jahja ibn Abi Kathir, rahimehullahu ta'ala, kod nas u naše vrijeme nije se smatrao pobožnim onaj koji danju posti, a noću klanja, već onaj koji vodi računa o svome jeziku. Već onaj koji vodi računa o svome jeziku. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala u tim ajetima, kada govori o Ramazanu i ibadetima u Ramazanu, kaže فَمَنْ تَطَوَّا خَيْرًا فَهُوَ خَيْرُ لَهُ. A onaj koji dobrovoljno učini neki hajr, njemu i pripada hajr. Biće za to dobrim nagrađen. Kao što je poznato, dakle, ovaj dio ajeta se razumijeva u kontekstu posta i iskupa za post. Pa ko dadne za iskup više, i on će imati veću nagradu kod Allaha. Međutim, uzimajući ovaj ajet općenito, kako kažu pojedini komentatori, ovdje se pod tetavuom, pod dobrovoljnim ibadetom, misli na namaz. Misli na namaz, jer je najbolje obavezno i dobrovoljno djelo namaz. Najbolje obavezno i dobrovoljno djelo namaz. Obavezni ibadet svakako nakon tevhida, obavezni ibadet muslimana jeste namaz i također dobrovoljni, jeli, dobrovoljno djelo namaz. Dakle, o obaveznom namazu u Ramazanu ne govorimo. O obavezni namaz mora da postoji u Ramazanu i van Ramazana. Govorimo o dobrovoljnom namazu.
dobrovoljni namaz mora da bude prisutan kod nas u mjesecu Ramazanu, što je god moguće više. A naročito noćni namaz, odnosno teravih namaz ili noćni namaz ko klanjamo u svojoj kući. Ako klanjamo teravih namaz u džami, onda da, nađemo gdje se najbolje uči, gdje se najljepše uči, gdje se dugo stoji, došlo je u hadisu, najbolji namaz jeste onaj namaz na kojem se dugo uči, na kojem se dugo stoji, to je najbolji namaz. Pa pronađimo gdje se dugo uči. Hoćemo da slušamo govor našega gospodara, Allaha subhanahu wa ta'ala, pronađemo ako ima gdje se uči džuz svako večer, da za mjesec Ramazan saslušamo cijeli Kur'an. Nećemo imati priliku, nemojmo da nas šeitan zavede pa ko će, pa sutra valja na posao, to je mjesec dana, brzo će proći. Traži od Allaha podršku, traži od Allaha pomoć. Allah će te podržati. Moli Allaha subhanahu wa ta'ala, sjeti se na početku hadisa, ko doživi pa mu ne bude oprošteno. Šta će biti s takvim? Valjda smo se 11 mjeseci pripremali za ovaj mjesec. Valjda smo 11 mjeseci čekali mjesec Ramazan. Pa nastojimo da provedemo u namazu. Zar nije došlo u hadisu ko provede Ramazan u kijamu, u namazu, misli se dakle, noćnom namazu, vjerujući imanen vahtisaba i očekujući nagradu od Allaha, bit ćemo oprošteni prethodni grijesi. Ko provede od prve ramazanske noći do zadnje ramazanske noći u namazu, noćnom namazu, bit ćemo oprošteni prethodni grijesi. Zatim vodimo računa i onim dobrovoljnim stvarima kod obaveznih namaza, odnosno sunneta kod obaveznih namaza. Nastojimo, ako je to vrijedno, a jeste, mimo Ramazana, onda je zasigurno u Ramazanu daleko vrijednije. Da prisustvujemo namazu od početnog tekbira, da smo u prvom safu, da klanjamo u džematu, o tim stvarima vodimo računa. Da klanjamo skrušeno, da klanjamo smireno, da ne kljucamo ko kokoške. Čuvajmo dobro sunnete prije, sunnete poslije. Tjerajmo se. To je mjesec dana. Zatim, Allah subhanahu wa ta'ala spominje u tim ajetima kada govori o Ramazanu i ibadetu, kaže tahamu miskin, hranjenje siromaha. Hranjenje siromaha, udjeljivanje svoga imetka, pomaganje drugih. To je vrijedno svakako i mimo Ramazana, ali u Ramazanu daleko. Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam bio je takav. Zar nije došlo u hadisu da je bio najdražljiviji u mjesecu Ramazanu kada bi se susretao sa Džibrilom, melekom Džibrilom i učio Kur'an. Bio je najdražljiviji, najviše udjeljivao, najviše pomagao druge. Pa bi znao iftariti, znao bi sehuriti sa siromasima. Kod nas je običaj da se iftari, jel tako pozove? Ali sehuriti, to je malo čudno. Sehurio je sa svojim ashabima siromašnim. Odlazio bi na sofu, jel tako, onaj dio iza njegove sobe, gdje su bili siromašni ashabi i nosio im hranu i s njima večerao. Pa nastojimo i mi u mjesecu Ramazanu da tražimo potrebne koji su potrebni da im pomognemo. Nemojmo nikada zaboraviti hadis u kojem se kaže ko bude u potrebi svoga brata, Allah će biti u njegovoj potrebi. Odnosno, ko bude pomagao svome bratu da ispuni on svoju potrebu, Allah će pomoći njemu da on ispuni svoju potrebu. Ko olakša svome bratu neku nevolju na dunjaluku, Allah će njemu olakšati neku od nevolja sutra na sudnjem danu, a mnogo će ih biti. Pa nastojimo da pomognemo druge koliko smo doista u mogućnosti. Ako nije bilo prilike ili srca u drugim mjesecima da malo više otvorimo ruku, onda je ovaj, dakle, period, mjesec Ramazan. Koliko ko može. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala u tim ajetima spominje učenje Kur'ana. Šehru Ramadana alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Mjesec Ramazan je mjesec u kojem je otpočela objava Kur'ana, koji je uputa ljudima, jasni ajet, jasni dokazi pravog puta i ono što razdvaja istinu od neistine. Pa dakle, ovaj ibadet mora da se nađe kod nas. Ovaj ibadet mora da se nađe kod nas u mjesecu Ramazanu. Allah subhanahu wa ta'ala u ovim ajetima daje naglasak ovim ibadetima da bismo i mi u mjesecu Ramazanu dali im naglasak posebno, odnosno da bismo im pridali pažnju. Nemoguće je napredovati u Ramazanu, inače u životu, nemoguće je se promijeniti bez Kur'ana.
Pitao sam ovdje, čini mi se, evo sad pitam. Kada je Allah htio da promijeni čovječanstvo, u čemu je bilo? Kada je htio da ih izvede iz tmina nevjerstva u svjetlo upute, šta je uradio? Objavio Kur'an. Objavio knjigu. Dakle, nema preko noći da se promijenim. Nema da nešto kane pa da se promijenim. Dođe, mora da se čita, i to ne sve i svašta, već Kur'an. Kada je Allah htio da promijeni čovječanstvo, ne jednog, već malte ne sve ljude, da promijeni historiju čovječanstva, poslao je knjigu, poslao je Kur'an, i prve riječi koje su objavljene bile su ikra, čitaj, uči. Pa dakle, mora da Kur'an bude prisutan, da bude blizu nas, na stolu, u autu, na telefonu, u džepu, da nemamo nikakvog izgovora, nismo u prilici da učimo Kur'an. A to je opet za našu korist. Kada bi nas neko upitao da li voliš Kur'an, mi bismo se naljutili i rekli, šta me to pitaš? Zar je moguće da musliman ne voli Kur'an? Kako je to pitanje? Ali svaka tvrdnja mora da se dokaže. Svaki onaj koji tvrdi da voli nekoga ili nešto mora da pokaže. Islamski učenjaci i drugi govore i spominju te pokazatelje. Spominju pokazatelje kada osoba voli, ne znam, drugu osobu ili nešto, neki osnovni pokazatelji moraju da postoje tu. Ha, pa koji su pokazatelji? Kažu, radost pri susretu. Znači, voliš neku osobu, udaljena je od tebe, razmišljaš stalno o njoj, kada se sretneš njom, raduješ se. Mnogo. Zatim, provođenje vremena s tom osobom bez osjećanja koliko je vremena prošlo. Nema dosade. Ne znaš, kuda si sjedio vrlo malo, a ono prošlo i prošlo vremena. Uživaš u njenom društvu. Zatim, kada dođe vrijeme rastanka s tom osobom, teško ti pada. Ode ta osoba, pitanje, hoćeš li više imati mogućnost da je vidiš, da je slušaš i ostalo. Teško ti pada. Najavi se ta osoba da će ti doći, ti ne da gledaš mjesece i dane, čini mi se sahate i minute pratiš. Kada će doći taj trenutak? Zatim savjetuješ se sa tom osobom, jer voliš tu osobu, imaš povjerenja u tu osobu. Savjetuješ se, pitaš šta, kako. I što ti on preporuči, čemu te on savjetuje, što ti naredi zabraniti, to prihvatiš. Kažu, ovo su najosnovniji pokazatelji koji treba osoba da pokaže kada voli neku osobu ili nešto. Pa eto, sada da pitamo, ima li ovih pokazatelja kod naše ljubavi prema Kur'anu? Koliko se radujemo kada uzmemo Kur'an u ruke? Allahov govor. I koliko nam teško pada kada nas neko zove, traži, dolazi vrijeme rastanka, moram da idem, da nešto drugo radim. Koliko mi teško pada kada odložim Kur'an na sto ili na polcu. Koliko provodim vremena s Kur'anom? Ovo je najteže pitanje. Tvrdim da volim Kur'an, a kažu, prolazi ti vrijeme, ti misliš da si sjedio 10 minuta, 20 minuta, a ti sjedio sahate. Uživaš s tom osobom. Koliko uživamo s Kur'anom? 15-20 minuta, možda sebi navijemo na telefonu, kapak, dosta, a 24 sata. A s drugima, na kahvi, na telefonu, ne može, braću, ne može se mijenjati. Koliko se savjetujemo s Kur'anom, odnosno koliko naredbe i zabrane koje nam Allah subhanahu wa ta'ala spominje u Kur'anu, koliko ih praktikujemo, koliko učimo i izučavamo Kur'an, pa uviđamo Allahove savjete, Allahove preporuke nama. Braćo, nema napretka. Šta je rekao Omer radijallahu ta'ala, doista Allahovom knjigom jedan narod uzdiže, a drugi ponižava. Ako hoćemo da budemo ponosni kod Allaha prije svega, onda nema bez Kur'ana. Allahu najdraže riječi nakon Kur'ana jesu subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu ekber. Kako bilježi Buhari i Muslim? Dakle, nakon Kur'ana, Kur'an je Allahu najdraži. Kako da budeš Allahu drag?
Kako da te zavoli Allah ako ti, neću reći ne voliš, ali ne voliš dovoljno Kur'an. Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala je rekao, ko tvrdi da voli Allaha, neka se dokaže na njegovoj knjizi. Neka pokaže na njegovoj knjizi koliko voli Kur'an. Zato nije čuditi što su naši prethodnici bili prethodnici, što nisu doživjeli ovaj vakat u kojem mi živimo. Pa Ebu Hanife rahimahullahu ta'ala znao za Ramazan da prouči 60 hatmi. Imam Šafija 60 hatmi. Imam Buhari 40 hatmi. I redaj. Dakle, to im je bila briga. U mjesecu Ramazanu, kada se spušta Allahova milost, oprost, ništa mi drugo nije preče od ovoga. Poznato ima Malik, rahimahullahu ta'ala, koji je bio imam hadisa u Medini, zatvarao knjige hadisa. Kaže, došao je mjesec Kur'ana. Druženja sa Kur'anom. Zašto mi se ne družimo tako mnogo s Kur'anom? Dobro, mi ćemo naći, moram ovo, moram ono, imam ja danas svakakvi poslova, nešto. Ali moramo povećati svoju ljubav prema Kur'anu. Moramo se više družiti sa Kur'anom. Ko želi sebi napredak? Zasigurno, zašto se ne družimo s Kur'anom? Razlog je što ne vrednujemo Kur'an. Ne vrednujemo. Mi to kažemo svojim jezicima, ali ne pokazujemo. Često ja kažem, poput smo djece, one djece male, kojima kada dadneš 10, 20, 50 maraka, ha, onu novčanicu, on pogleda, zgužva i baci, plače, hoće on gvozdenku, jedincu, dvojku, petcu, to on hoće. On naviko na to, on zna, on misli da je to vrijedno. Ne zna da je ono daleko vrednije. Mi čitamo knjige, idemo na seminare, plaćamo seminare, kurseve, kako da se riješim depresije. Čuj, muslimana depresivan, zar to može biti? Čuj, musliman uči Allahovu knjigu, izučava, proučava, on depresivan. To ne može. Ali onaj koji uči Allahovu knjigu, ne može biti depresivan. Čuj, nesretan, ne idem. Da se druži sa Allahovom knjigom, vidio bi da ima bereketa u svemu. Ali ne da se druži sa Allahovom knjigom da ispita svoga gospodara. Hajde, ja ću ovaj mjesec malo da se družim pa da vidimo će li se na fakat povećati. Budi ubijeđen, hoće sigurno. Druži se sa Allahovom knjigom, doći ti sve. Zatim zikr. Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَلِتُكَبِّرُ اللَّهُ عَلَى مَا هَدَاكُمْ. I da Allaha veličate zbog toga što vas je uputio na pravi put. Pa jedan od posebnih ibadeta u mjesecu Ramazanu koji mora da bude prisutan kod nas jeste zikr. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. I vjerujem dakle da je ovo jedan od najlakših ibadeta. Mogu ga skoro svi činiti. Ja ne znam čime to osoba treba toliko da bude okupirana da ne može da zikri. Brate, i zikr, ako riječi nisu preteške, zikr je najbolji pokazatelj koliko nas Allah voli. Zikr je najbolji pokazatelj, ovih riječi trebamo se čuvati, koliko nas Allah voli, koliko nas Allah podržava. Mnogi kažu, ne znam učiti Kur'an, ne mogu, nemam priliku da klanjam, nemam priliku ovo ili ono. Kažem, dobro, sve se može kad se hoće. Sve se može kad se hoće, ali da uzmemo, nije problem, koliko zikriš. Zikri je jedan od najlakših ibadeta. Ali je činjenica da mnogo ne zikrimo, ali tako? Nek svako sebi dadne odgovor, neće nikoga pitati koliko je danas rekao subhanallah, koliko vam. Nek svako sebi dadne odgovor. To je, brate, pokazatelj da nije stvar u lahkoći ili teškoći ibadeta, već je stvar koliko te Allah podržava, a koliko ne. Koliko imaš podrške od Allaha i zato se trebamo bojati, i zato se trebamo brinuti. Najobičniji ibadet, najlakši ibadet kojeg ne znam da je neko uskraćeni i nemoguće mu da čini. Ali ga ne čini. To je dakle dokaz koliko je on vrijedan kod Allaha, koliko ga Allah podržava. Ja uvijek kažem, riječi Allaha i sure Al-Bekare treba da nam budu najveći postrek za zikr. Zašto su ashabi, tabini, prve generacije upravo bile takve? Čini mi se da ne bi mogao naći trenutak, a da bi bio prazanim, da ne bi bio Allah spominjat. Govorili bi o dunjalku samo kad su morali. Ebu Hurere 12.000 puta bi znao reći u toku dana subhanallah. Ebu Derda 40.000 puta.
Halid ibn Madan iz generacije Tabina koji je preselio 103. godine po hidžri 100.000 puta. Uzmi, probaj, pa vidi koliko hiljada jedna ti uzme vremena, pa ćeš vidjeti da doista nisu mogli nešto drugo da govore. Ali su bili svjesni. I mi znamo te riječi iz Kur'ana, ali nismo i svjesni. Fed koruni od korku. Vi mene spomenite, pa ću ja vas. Allah kaže. Vi mene spomenite, pa ću ja vas. Billahi alaikum, zar ti ima išta draže tebi kao iskrenom, istinitom vjerniku Allaha od toga da te Allah spominje? Nama drago bude kada nas neko od uglednih ljudi spomene. Kada u nekom lijepom društvu budeš spomenut. A ti kada Allaha spomeneš, Allah tebe spomene kod svojih najodabranijih meleka, kod meleka Džibrila, kod meleka Mikaila. Zašto nam se ove riječi gube iz vida? Zašto ne razmišljamo ovim riječima? I već jedan put podvučemo 10 crta i kažemo, moram se mijenjati. Ne može više ovako. Nemoj da gledaš u druge ljude. Drugi ljudi provode svoje vrijeme u svemu i svačemu. Ti si sebi najbitniji. Ti ćeš sutra sam leći u kabur. Ti ćeš sam biti ispitivan u kaburu. Ti ćeš sutra sam biti ispitivan na sudnjem danu pred Allahom dželle ve'ala. Svi će te ostaviti. Niko se neće za tebe nimalo zauzimati. Ako mu Allah ne dozvoli. Sebi si najpreči. Ne dozvoli da ti neko krade vrijeme. Ne dozvoli da ti neko umanjuje ibadet. Zatim je došlo وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ I da biste Allaha veličali zbog toga što vas je uputio na pravi put i da biste bili zahvalni. Kada govori o Ramazanu, kada govori o ibadetima, spominje zahvalnost njemu na njegovim blagodatima. I to je dakle ono što treba da bude prisutno u mjesecu Ramazanu pri nama. Da se zahvaljujemo Allahu dželle veala na njegovim blagodatima, pogotovo dakle na toj blagodati kada nam je omogućio da doživimo mjesec Ramazan i da ga provedemo u ibadetu koliko toliko. Kako je došlo u suri Ibrahim, la in shakartum la azidannakum, ako mi budete zahvalni, ja ću vam još više dati. A to nam upravo i treba, da nakon mjeseca Ramazana uživamo i dalje Allahove blagodati, Allahovu milost, Allahov oprost, blizinu dženneta, olakšano činjenje dijela. To nam treba. Zatim, šta je došlo? Došlo je, nakon ovih ajeta dolazi 186. ajet u kojem se spominje, koji ibadet spominje se? Dova. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ الدَّعْوَةَ الدَّاعِي إِذَا دَعَانِ Ako te robovi moji o meni upitaju, pa ja sam doista blizu, odazivam se dovi onome koji mi dovi, koji mi upućuje dovu. Pa dova, dakle, treba da bude prisutna u mjesecu Ramazanu. Što je god moguće više da dovimo. I cilj svih ibadeta, braćo, je dova. Cilj svih ibadeta je dova. A naročito kada digneš ruke svome gospodaru i kada iskažeš svoju ovisnost o njemu, to je možda jedan od najvećih ibadeta, da se ponizi ispred svojim gospodarem i da iskažeš svoju ovisnost, svoju potrebu za njim. Poznato je Ibn Kajim rahimehullahu ta'ala rekao je, nastojao sam da pronađem djelo s kojim ću najviše se približiti Allahu subhanahu wa ta'ala, postati poseban kod Allaha. Pa sam htio da klanjam namaz, ali vidim svi ljudi klanjaju. Pa sam htio da postim, ali ima mnogi koji poste. Pa sam pogledao malo u ovisnost o Allahu. Koliko ljudi prekidaju veze s drugima, a čuvaju vezu samo sa Allahom subhanahu wa ta'ala, odnosno svoje potrebe iskazuju samo Allahu. Ne žale se drugima, ne traže od drugih, ne pokazuju da su ovisni od drugih, već samo Allah. Pa sam, kaže, našao da je malo takvih ljudi. Malo takvih ljudi. Malo. Ej, možeš mi pomoći, treba mi ovo, treba mi ono. Naši prethodnici su govorili šta? Mi ostavljamo svoje potrebe za zadnju trećinu. Mi ostavljamo svoje potrebe za zadnju trećinu. Da iznesemo svome gospodaru. I danas je čest slučaj pitanje, dođe, nazovete 15-20 minuta, ne smiješ više se ni javiti. Priča s tobom, priča. I kažeš na kraju, dobro, Tako, ako hoćeš postupiti, ne mogu ti ja više pomoći. Ali gdje ti 20 minuta provedi na seždi? Gdje ovo što si sada rekao, rekla meni, reci svome gospodaru na seždi, pa ćeš vidjeti promjene.
Pokaži svoju ovisnost o njemu. Nemoj dizat se sa sežde sve dok ne osjetiš olakšanje u prsima, pa ćeš vidjeti promjene u životu. Mi bismo samo čarobni štapić da se to odjedan put sve promijeni. Ne može. Zar nije Allah rekao, odnosno poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada vi ne biste griješili, Allah bi doveo narod koji griješi. Jer Allah hoće da vidi od svojih robova ovisnost o njemu. Čovjek kada griješi, kaje se svome gospodaru, diže ruke, traži oprosta od njega, iskazuje svoju potrebu za njim. Pa dakle, to treba posebno u Ramazanu. U drugim danima, mjesecima svakako, ali u mjesecu Ramazanu, kada Allah kao nikada više oslobodi robova od džehennemske vatre. Dovimo Allahu subhanahu wa ta'ala da nam približi džennem, da nas udalji od džehennema. Allah je rekao, وَقَالَ رَبُّكُمُ دُعُونِ أَسْتَجِبْ لَكُمْ u suri Al-Mu'minus ili suri Ghafir, ili sura ova ima više imena, 60. ajetu, vaš gospodar je rekao, vi mi dovite, ja ću vam uprostiti. Ja ću vam uslišati dovu. Znači, na vama je da dovite, a Allah će sigurno primiti vaše dove. I ono što se zadnje spominje, a tih, dakle, dijela, ako ste brojali, pisali 8, kao što je 8 dženeckih kapija, tako, zadnje je itikaf, osamljivanje sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Itikaf, kako se spominje, je li na 29. stranici, zadnji ibadet spomenut u ovoj skupini ajta jeste itikaf. I to je dakle najbolje od sunneta je da se čini u zadnjih 10 dana mjeseca Ramazana, ali koliko ko može i kada ko može. Može se itikaf činiti i mimo Ramazana, ali je dakle najvrijednije u zadnjih 10 dana, zadnjih 10 noći mjeseca Ramazana, između ostalog zbog čega? Zbog noći kadra, zbog Lejletul Kadr. Čuo si na prvom hadisu, u prvom hadisu na početku, u njemu se nalazi noć kadra, koja je vrijednija od 1000 mjeseci i doista ko bude uskraćen njenog dobra, uskraćen je ogromnog, ogromnog dobra. A osim toga, osamljivanje sa svojim gospodarom. Ako smo ovih 11 mjeseci kontaktirali sa mnogima i možda se osamljivali sa mnogima, posebnu vezu imali sa mnogima, zar nije vrijeme u mjesecu Ramazanu, barem 10 dana ili nekoliko dana, da se osamimo sa svojim gospodarom. On nam je najpreči. Od njega nam sve ovisi. Život, smrt, zdravlje, bolest, sve u njegovim rukama. Vrijeme je došlo da se posvetimo svome gospodaru. Barem tih zadnjih 10 dana ili mjesec Ramazan da pogasimo telefone. Da se povučemo. Ovo soni. Ne smijem reći, snima se. Da se osamimo sa svojim gospodarom, da se poučimo sa ovih mreža. Poznato je svađe, prepirke, ovome, onome. Sve nam ovisi o našem gospodaru, vratimo se našem gospodaru. Šta će nam pomoći u ovim ibadetima? Da svoj mjesec Ramazan ispunimo ovim ibadetima, također Allah spominje ovdje u Kur'anu, u ovim ajetima. Također, kako da ustrajemo ovim spomenutim ibadetima u mjesecu Ramazanu, Allah spominje ovdje sve, čak spominje i prepreke, ne se. Spominje šta? Prvo, na prvom mjestu, šta će nam pomoći da ustrajemo u činjenju ovih ibadeta, dakle da smo svjesni rezultata kojeg ćemo Allahovom dozvolom postići ako budemo ispunili mjesec Ramazan sa ovim ibadetima, la'allakum tattaqun, da biste bili bogobojasni. Onaj koji provede mjesec Ramazan u istinskom postu, u dobrovoljnom namazu nakon obaveznog, na spomenuti način i drugi ibadeti koji su bili spomenuti, sigurno će biti bogobojazan. Ostavit će to traga na njega, osim toga udaljit će ga od džehennema, sigurno. Da budemo dakle svjesni rezultata kojeg postižemo. Pa kako dakle da čovjek ne žrtvuje za to? Zatim, spominje se da se posegne za svim onim što ti je dozvoljeno. Pa Allah subhanahu wa ta'ala spominje kao primjer, a analogno tome i ostalo. Okulu vaš srbu, jedite i pijte. Pa dakle, za naredni dan ibadeta, posta, namaza i ostalo, jedi i pi, pripremi se. I pripremi se sa svim ostalim. Udalji se od harama, od zabranjenog. Kaže Allah jalla wa'ala, tilke hududullah fela taqrabuha, to su Allahove granice, zato nemojte im se približavati. Odnosno, Allah je ograničio, ovo je dozvoljno, mimo toga je haram, držite se tih granica, ne gledajte u haram, odnosno ne posežite
posežite za grijesima. Zatim, sve što je odloživo od dunjaluka može se odložiti, odloži u mjesecu Ramazana. Sefer, spominje se putovanje. Ako se putovanje može odgoditi, nije toliko, spominje se kao primjer, a sve ostalo dunjaluku, ako se može odgoditi, odgodi. Znam, mi smo na dunjaluku i živimo jednim dijelom za dunjaluk, jer smo na dunjaluku, ali trebali bismo barem u mjesecu Ramazanu malo više da razmišljamo o svome ahiretu. O svome ahiretu. Ko nam garantuje, dakle, i ovo zadnje što će nas postaći da bolje iskoristimo Ramazan, jeste upravo ova činjenica što sam spomenuo na početku. Nakon 187. ajeta sure El-Bekare ne spominje se više Ramazan do kraja Kur'ana. Zatim, kad se vratiš, počneš od početka do 183. odnosno kad prođe Ramazan. Nema više Ramazana. Osim do ponovnog sljedećeg Ramazana. A pitanje je ko će ga doživjeti. Pitanje je ko će ga doživjeti. Pa dakle, ovo također treba da nas postakne da što bolje iskoristimo Ramazan i da u Ramazanu malo više razmišljamo o sebi, svojim djelima, svome ahiretu, Allahovoj milosti, jesmo li je postigli, jesmo li se približili Allahu subhanahu wa ta'ala, jeli i slično. To je otprilike ono što sam htio da vam kažem. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas poživi do mjeseca Ramazana, da nas poživi zdravim i da nam pomogne da u mjesecu Ramazanu što je god moguće bolje ibadetimo mu iskreno, čistih prsa, čistih srca od grijeha prema njemu i grijeha prema njegovim robovima, da nam se smiluje, približi nas džennetu i udalji od džehennema. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.